Pobjednik Kupa Bosne i Hercegovine za ovu sezonu je ekipa Sarajeva. Utakmicom na Koševu tako je ispuštena zavjesa na ovu sezonu, a Sarajevo je i u revanšu pokazalo da je bolji tim od Čelika. Slavili su sa 3-1 i tako su nakon 7 sušnih godina osvojili trofej. Sarajevo je dugo čekalo na trofej. Mnogi će reći i predugo, a navijači su priredili fantastičnu atmosferu na našem najvećem stadionu, a na kraju su i dočekali svečani trenutak. Uzvrat je za Sarajevo bio formalnost. Mreže su u prvom dijelu mirovale, ali u nastavku su gledatelji vidjeli 4 gola. Sarajevo je povelo u 67. minuti, kada je Vlahovski pogodio za 1-0. Samo 3 minute kasnije bilo je 2-0. Ovaj put je odličnu akciju svojim golom završio Puzigača. Igrači Čelika su uspjeli nakon katastrofalne greške Dupovca da dođu do počasnog gola. Poklon je iskoristio Mešanović i to je 2-1. Tačku na ovaj meč stavio je Bilbija svojim golom u 83. minuti susreta, kada je pogodio za konačnih 3-1. Ljubimac navijača Vule Trivunović oprostio se sa stilom od dresa Sarajeva, ali i od aktivnog igranja fudbala. Mile majstere, hvala ti za sve što si dao fudbalskom klubu Sarajevo. Najljepši moment u mojoj karijeri, definitivno. Sad mi nije žao što sam završio karijeru, moram priznati, ali najljepši mogući način da se odvoji, da se završi ovo sve i ja se nadam sljedeće godine ću ovdje slaviti titula prvaka Bosne i Hercegovine. Nakon odlaska Roberta Jarnija, klupu je preuzeo Dženanu Ščuplić i pod njegovim vodstvom tim je igrao puno bolje. Ipak on ističe samo igrače. Ja se zahvaljujem ovim momcima koji su izuzetno karakterni, izuzetno dobri igrači. U prvenstvu nismo uspjeli, ali evo, odarili smo poslije 9 godina, znači trofej klubu, trofej ovim lijepim navijačima. Sarajevo je tako nakon 9 godina osvojilo kup, a nakon 7 godina prvi trofej. Predugo su čekali, ali na kraju sretni su svi. Uprava, treneri, igrači i navijači, koji će u narednoj sezoni očekivati samo najbolje od svojih ljubimaca.